najljepša hvala. A poštovani gledaoci, sutra kolege iz Avaza, kolega Sokolović i njegov mladi tim pripremili su specijalan prijedlog o nastavku Premier lige Bosne i Hercegovine. U našoj emisiji finale bit će priče o tome zajedno s kolegom Ađićem i njegovim gostima. Ja vam samo mogu reći, ostajte uz OBN televiziju, a svi oni koji vole boje lidera prvenstva Slobode iz Tuzle mogu sutra ujutro reći dobro jutro ili iznad Tuzle Zora Svić je dobro došao predsjedniče, vraća se predsjednik Slobode u Tuzlu, a vama ostaje, budite uvijek uz OBN.